Šta to radiš, Drakče? O Bože, kakvo pitanje. Zar ne vidiš da igram fudbal? Ali ovde ne vidi ni teren za fudbal, ni fudbalski stadion. E pa to nemam. Pitaćemo Mravka da nam pomogne da otkrijemo u kojoj to državi na svetu u svakom gradu postoji stadion. Potraži zastavu pored koje se nalazi trag koji si malo pre video, dok su Jafa i Drakče razgovarali. Tako je, to je Brazil. Zelena boja na zastavi predstavlja Amazoniju, najveću šumu na svetu. Nju često nazivaju pluća sveta, zato što to silno drveće radi sličan posao kao naša pluća. Ako voliš da putuješ sa nama, zaprati Pačiju učionicu. Zajedno učimo o svetu kroz igru i avanturu. Sledeće nedelje letimo u novu zemlju.